Donald Trump je uhapšen u kancelariji okružnog tužioca Manhattana u Donjem Manhattanu, javlja CNN. Trump će navodno ostati u policijskom pritvoru dok mu sud ne pročita optužnicu. Očekuje se da će Trumpu prilikom hapšenja uzeti otiske prstiju, iako još nije jasno da li će biti snimljena njegova fotografija. Potom će bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država biti priveden u sudnicu gdje će mu se suditi. Ne očekuje se da će Trump biti vezan lisicama nakon hapšenja jer će ostati pod stalnim nadzorom organa reda. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.